Ovo je drugi po redu konkurs koji raspisuje Umetnički savet Galerije Kuće Vojnovića i bit će otvoren do 30. novembra za samostalne i grupne izložbe. Umetnički savet galerije razmatraće i predložene promocije, diskusije, prezentacije, multimedijalne programe i projekte. Za konkurs je neophodno podneti koncept izložbe, to jest opis projekta, vizuelnu dokumentaciju i profesionalnu biografiju i kontakt podatke. Konkursne prijave, projekte razmatra Umetnički savet galerije u sastavu magistar Svetislav Nikolić, dr. Jasni Jovanov, magistar Ljiljana Stojanović, Tamara Delić i Saša Milivojević. Konkursni materijal neće biti vraćen. Savet galerije će pregledati konkursni materijal do 15. decembra, a učesnici konkursa će biti informisani o rezultatima najkasnije do 20. decembra 2010. Galerija Kulturnog centra Inđija izdaće katalog izložbe koju organizuje.